Ja sam Aleksandar Markov, predsednik atletskog kluba Balkan Dimitrovgrad. Inače, na ovoj funkciji sam od ove godine, inače sam do sada bio sekretar od osnivanja atletskog kluba. Osnovan 1988. Ja sam kao član atletskog kluba Železničar iz Niša 87. trenirao ovde, spremao se za takmičenje i počelo se da dolaze deca, se priključuju sa mnom. Zamolili su me roditelji da ih treniram i odatle i počelo to. Formirana je atletska sekcija koja je kasnije prerasla u atletski klub koji je dobio ime Železničar. Trenutno imamo 30-ak pretežno devojčica, nekoliko samo dečaka. I oni su pre svega, to su početnici atletske škole, pioniri, juniori i poneki senior. Ja sam Jana Borisov, imam 14 godina, treniram u atletski klub Balkan Dimitrovgrad. Bilo je skroz spontano, videla sam moje drugarice kako treniraju tu u parku i prosto mi se svidao taj sport i odlučila sam da počnem da treniram. Treniram oko 5-6 puta nedeljno. Zovem se Selena Stamenov, imam 14 godina i treniram u atletskom klubu Balkan Dimitrovgrad kod trenera Dušice i Ace. Najveći uspesi vezani su pre svega za početak atletskog kluba kada je kao prva članica u skoku visi najzapaženije postigla Pegi Đurov u skoku visi gde je uzela medalju na prvenstvu, juniorskom prvenstvu Jugoslavije. Kasnije Ivica Ivanov je uzela medalju također na prvenstvu Srbije juniorskom i Dušica Dejanov se kasnije pojavila negde 91. druge koja je u trkama na 400 i 400 prepona stigla do reprezentacije najpre juniorske gde je osvojila medalju na prvenstvu Balkana, kasnije i na i u seniorskoj reprezentaciji gde ima nastupe i medalje na seniorskim Balkanijadama. Kasnije su se pojavili i Teodora Krsteva, Anita Veličkov, koje su takođe učestvovali u juniorskoj reprezentaciji, Tamara Stefanov, Ivana Vladimirov i 2004. Đorđe Gogov, naš skakač u vis, postavlja i do dan danas pionirski rekord Srbije u skoku vis koji iznosi 2 metara. Njegov nastup u juniorskoj reprezentaciji, medalja na Balkanijadi. Treniramo ovde na stadionu, na atletskoj stazi u sportskom centru Park i u sportskoj hali. Što se tiče pojedinih disciplina, pre svega u skoku, vis imamo uslove, one koji su minimalni i dovoljni za neki napredak. Od Bugarske federacije lek atletika dobili smo skočište, od Srpskog atletskog saveza dobili smo zaletište tartan, tako da za disciplinu skoku vis imamo uslove. Za druge discipline trčanja, prepone također imamo dobre uslove i to je na neki način u ovo vreme nešto što može da se pohvalimo. Naš klub je poznat i naš grad je poznat po mitingu, jump mitingu, to je skakački miting međunarodni koji je od 1995. Znači, to je miting gde su došli svi najbolji skakači iz Srbije, iz Bugarske, olimpijci, rekorderi, Dragutin Topić, zatim Nikolaj Atanasov, Demireva, osvajačica medalje na olimpijskim igrama, kasnije 2004. Gmitrodanska trka, takođe međunarodno takmičenje, u novije vreme Lavski skok, Lavlje skok i Đuđedanska trka i neka takmičenje koje organizujemo u mesnoj zajednici Trnske Odrovci. Tamo imamo kao bazu skočišta, bacalište i tamo organizujemo takmičenje za decu. Naši članovi su isključivo iz Dimitrovgrada, gimnazije Sveti Kirilo i Metodije i osnovne škole Hristo Bot. Naravno, mi pratimo uopšte njihov razvoj od početka tih atletskih, školskih atletskih sekcija. Maltene sva deca koja se nastupaju na školskim takmičenjima atletskim su i naši članovi, zajedno pravimo ekipe, zajedno odlazimo na takmičenje, na školske takmičenja i na ova koja organizuje Srpski atletski savez, tako da je ta od početka, od osnivanja kluba, ta saradnja između osnovne škole i gimnazije je na jednom visokom nivou. To je bio samo kao hobi i onda sam počela da treniram svaki dan i počele su i rezultati. Najveći moj uspeh je kada sam na državnom takmičenju preskočila 145 cm. Nisam osvojila neko mesto, ali to je moj najveći uspeh. Treniramo svaki radni dan i subotom imamo jedan trening. Treninzi su, pa uglavnom možemo da kažemo, su naporni. Kada dođe leto su najnaporniji treninzi. Pa uglavnom se družimo sa svima.
poznajemo se. Cilj mi je da preskočim 155 cm. Moji najveći uspjeci su u skoku dalj, skočila sam 4.60 i moj cilj je da preskočim 5 metara. Moja ambicija na sljedećem takmičenju su da osvojim prvo mjesto u disciplini skoku dalj za atletski klub Balkan Dimitrovgrad. Još od kako je počeo klub da radi, znači onaj koji trenira u Dimitrovgradu zna da će da ode na nekom takmičenju, putovaće, postizaće neke rezultate, u manjem gradu se to čuje, oni su na neki način su možda idoli onima mlađima. Rezultati su ti koji dovode i sada mlade i ove početnike u atletici. Sva sredstva koja troši atletski klub, to su budžetska sredstva opštine, tako da mi nemamo nikakvih problema oko odlaska na takmičenja. Nama opština pokriva sva takmičenja. Imamo zaposlenog trenera i ekonoma koji su na budžetu opštine, tako da što se tiče tog problema, nema problema, taj problem nam je rešen. U atletici to je pre svega individualni sport gde postižu rezultate sami takmičari, sami se pripremaju, na neki način su orijentisani i prilagođavaju slobodnom vremenu i treninzima. Mi imamo jedino je to školsko ekipno takmičenje i imamo pionirsko ekipno takmičenje koje je naredne za dve nedelje u Sremskoj Mitrovici. To je ipak na nivou pionire i pionirki, na nivou mlađih pionirki i na nivou juniorki i mlađih juniorki. Naši takmičari postižu rezultate na nivou centralne Srbije, tamo osvajaju medalje, imaju visoke plasmane, a što se tiče nivo saveznih takmičenja, tu su ti rezultati, ti plasmani u prvih 8 finalisti, polufinalisti i sl. Sportski savez je bio taj gdje smo mi bili članovi i koji je na neki način bio ta veza između opštine i kluba. Pa što se tiče u vreme pandemije, pred sve prošle godine kada je ona počela sredinom marta, znači od tada je prestala su takmičenja i centralne Srbije i na nivou Republike i savezna takmičenja. Mi smo trenirali smo pre svega u prirodi, što manje grupe su bile, znači po 2-3 takmičenja, tako da nismo prekidali mi sa trenzima, a sa takmičenjem bio prekid oko 3,5-4 mjeseca. Kasnije je to nastavljeno i na neki način nadoknađeno. Ove godine nije bilo. Znači, bila su ograničenja u broju takmičara, u broju trenera, roditelje koje odlaze na takmičenje, ali takmičenje su sva održana od nove godine na vam. Mi imamo svakog dana trening, zavisno od godišnje doba, znači u 3, 4, 5 časova popodne i subotom u 10 sati. Znači, svi oni koji žele da treniraju, mogu da dođu svakog dana popodne, da se upišu u atletski klub, da treniraju. Naravno, ako postoji neki kvalitet, da budu registrovani, da idu na takmičenja, da puno putuju, da vide, da se upoznaju sa drugim mladima u našoj zemlji. Podosta idemo i u Bugarskoj na takmičenje. Sofija nam je na 50 km. Imamo tu dosta sportskih klubova iz Bugarske gdje odlazimo na takmičenje. Naravno i naši klubovi, pre svega iz Južne Srbije, niški klubovi, Železničar, Car Konstantin i ostali, Vlasotince, Leskovac, Pirot, znači to su naši sportski prijatelji. Mi njima često odlazimo na takmičenje i oni dolaze na sva naša takmičenja. Pa, pre svega, ja kao član atletskog kluba Železničar, ja sam maltene sve se zasnivalo, taj početak je bio na pomoći od atletskog kluba Železničar iz Niša i mog trenera Vladislava Gatarića. Kasnije, znači tu su počela saradnja i sa bugarskim klubovima, pre svega sa Slavijom i Sofije, sa Vracom, sa Lukovitom. To su klubovi koji kod nas dolaze na takmičenje i mi odlazimo na takmičenje koje oni organizuju. Pa pre svega, atletika je bazični sport. Svi oni koji se bave atletikom sutra mogu da budu i vrsni fudbaleri, mogu da budu i košarkaši, i odbojkaši. U Dimitrovgradu znači atletičar, znači da mogu kasnije i da odu i dalje i da se takmiče. Imamo izuzetno dobru saradnju sa svim klubovima u Srbiji i sa klubovima u Sofiji. Mogu da nastave da treniraju, da se usavršavaju. Pa poruka za mlade da se bave sportom. Da li je to atletika, da li je to karate, da li je fudbal, košarka, bilo koji sport. Važno je
da slobodno vreme iskoriste i da se bave sportom. Atletika je amaterski sport, ja sam za amaterski sport, onaj ko ima sredstva da ulaže za taj profesionalni, on treba da ulaže i treba da se bave, naravno, i profesionalnom sportom. Trenutno mi u atletskom klubu nemamo tog takmičara koji bi mogao da se bavi, da bude profesionalac u klubu, ali nadamo se, ako eto dođe vreme, može da bude i neko profesionalac.